dalje osjeća očigledno priličnu nelagodnost u tom desnom palcu. Da li je možda i nokat malo povredio? Ne, ipak je to pre svega ta razdrotina. Dobio je ovaj dečak šansu da malo razmeni koju loptu sa Wawrinkom. Izgleda da Djokovic mu nije dao odobrenje, ali sigurno da će to sa osmehom propratiti. Dobro se drži mladić. Dvostruka korist, ovom dečaku će to biti nezaboravno iskustvo, a Wawrinka eto održava tenziju mišića, makar malo da i dalje bude u pokretu, jer dosta dugo već traje ova pauza, minimum 4 minuta. Ističe upravo 26. minut meča. Djokovic je odlučio da se sad odmori dok njih dvojica igraju, pa kad mu da skupljač lopti reket, da se i on vrati na teren. Stavio je tačku on ovim smečom i zaradio najveći aplauz u životu. 5-1 je inače za Djokovića, koji eto za koji sekund počinje gem kojim bi mogao da završi prvi set na turniru na kome je neporažen u svih 7 prethodnih mečeva. A ovaj dvominutni okršaj skupljača lopti Wawrinke je završen osmesima.